Na sahrani Siniše Mihajlovića. Prizor koji steže srca, najtužniji aplauz za Mihu. Legenda srpskog, italijanskog i evropskog fudbala Siniša Mihajlović bit će sahranjen danas u Rimu u 11 sati u Baziliki Svete Marije i Anđela Mučenika. Slavni srpski fudbaler i trener preminuo je u petak u 54. godini nakon duge i teške bolesti. Sahrani prisustvuje i ministar omladine i sporta Zoran Gajić. Saučešće prima majka Viktorija.